بلغ المهموم ما تهنى سهر الليلة يا حبيبة يشغله بالفكر والظن. Od značenja Allahovog imena Al-Batin jeste da je on blizu svojih robova. Ali uzvišeni Allah Jalla wa Ala je blizu svojim robovima, svojim znanjem i svojim vidom i svojim sluhom i svojom snagom, svojom vlašću, a ne svojim bićem. Jer je svojim bićem uzvišeni Allah tebareke ve taala visoko iznad svojih robova. Ali zna i motri na ono što ljudi rade i što njegova stvorenja rade. Svojim znanjem i svojim sluhom i svojim vidom. Subhanahu ve taala. Zato uzvišeni kaže: "Wa huwa ma'akum ayna ma kuntum." Kaže, on je s vama gdje god bili. Pa su neki ljudi razumjeli da je sa nama svojim bićem. Na'udu billah. Međutim, kaže uzvišeni, wa huwa ma'akum ayna ma kuntum. Kaže, on je s vama gdje god bili. Završite ajet. Kaže uzvišeni, wallahu bima ta'maluna basir. Kaže, ono što vi radite, Allah vidi. Jeste, on je sa nama, gdje god mi bili, i vidi ono što mi radimo. Ali nije u nama i nije oko nas, subhanahu wa ta'ala. Niti je iko to od imama selefa rekao. Niti od ashaba, niti od tabi'ina, ni oni koji su došli nakon njih. Niti od imama četiri mezheba. Već su rekli, Allah je iznad arša. Se uzvisio i zna šta robovi njegovi rade i ništa mu skriveno nije. Kaže uzvišeni, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Kaže, nema dogovaranja među trojicom, a da on nije četvrti. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Kaže, ni među petoricom, a da on nije šesti. ولا ادنى من ذلك ولا اكثر الا هو معهم اينما كان. Kaže, niti više od toga niti manje od toga, da on nije sa njima gdje god oni bili. Thumma yunabbihum bima amilu yawm al-qiyamah. Zatim će ih obavijestiti onome što su radili. Svojim bićem, ne. Kaže uzvišeni, inna Allaha bikulli shay'in alim. Na kraju ajeta. Allah doista sve zna. Svojim znanjem. A o ovoj temi, inša Allahu ta'ala, će biti još govora. Da li je moguće na dunjalu da nešto bude sa nama, a da bude iznad nas? Od stvorenja. Mjesec, barakallahu fik. Recimo, kad čovjek putuje, kaže, putovali smo, a mjesec je bio sa nama. Jeste čuli za to? Kaže, putovali smo, a mjesec nas je pratio, bio je sa nama. Iako je bio, šta? Visoko iznad ljudi, ali bio je kao da ih je posmatrao. Pa šta je onda sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala? Wallahu jalla wa ala, aramu sallallahu ala nabina Muhammadu, jazakum Allahu khaira.